Srbija je pokrivena prostornim planom Republike Srbije, a u okviru njega gradovi imaju svoje planove. Zakon je predvideo da svi gradovi treba da imaju planove nižeg i višeg reda. Naravno, svaki grad treba da ima i detaljni urbanistički plan, a u okviru njega definišu se zone koje se pokrivaju planovima generalne regulacije. Kragujevac ima 26 planova generalne regulacije. Time je grad ispunio zakonsku obavezu izrade planova generalne regulacije za celu teritoriju i ujedno omogućio građanima dobijanje građevinskih dozvola. Manje zone u okviru tih planova generalne regulacije pokrivaju se planovima detaljne regulacije, a neki specifični slučajevi pokrivaju se i urbanističkim projektima koji definišu apsolutno najvažnije detalje lokacije određenih zgrada ili infrastrukturnih objekata. Znači, mi smo sada grad pokrili sa PGR-ovima, i grad Kragujevac ima 26 planova generalne regulacije. Oni su po naseljima, znači raspoređeni, i zadnje koje smo uradili, koje su na prošloj skupštini usvojeni, to su planovi za naselje Korićane i za naselje Male Pčelice, koji su imali problem prolaska severne obilaznice i nedostatka uslova koje je Ministarstvo odbrane trebalo da da, pa nas je to kočilo da pokrivimo i ove delove grada. Urađen je i 27. plan generalne regulacije Strgara u okviru planova koje Kragujevac finansira. Rađen je i plan detaljne regulacije velike radne zone Sobovica, jer se pojavio veliki investitor koji je svoju proizvodnju locirao van prostora generalnog urbanističkog plana. To je već na neki način bio signal da preispitamo i to kolika je zona koju Kragujevac zahvata, da li je ona mala ili velika, pa će u narednom periodu, to nam je sledeći zadatak, biti definisan i generalni urbanistički plan koji je istekao, njegova oznaka trenutno važećeg plana je 2015. a ovaj će biti sa oznakom 2025. Očekujem da će on početkom iduće godine takođe biti usvojen na Skupštini grada Kragujevca. Generalni urbanistički plan 2025 obuhvatit će sve ono što je potrebno gradu, lokaciju budućih saobraćajnica, radne zone, odnosno definiše sve ono što jedan urbanistički plan treba da ima vezano za razvoj grada.